Tekmo bo sposodila Jana Urbanu, finančnemu politiku. Pozdrav svim gledalcima, pozdrav ljubiteljima košarke. Ako ste se malo umorili od jačeg pola, od svih prenosa na našim kanalima, gde su u glavnoj ulozi košarkaši, evo jedne prijatne večeri uz žensku košarku, meč slovenačkog nacionalnog šampionata Ježica Grosuplje. Imaćemo opet malo priliku da vidimo šta se dešava u najjačem ženskom slovenačkom rangu. Prethodni put družili smo se upravo sa timom koji je domaćin na ovom meču u derbiju protiv ekipe Triglava. Sada možemo reći, malo kasnije ćemo i da objasnimo, komšijski derbi, komšijski susret Ježica i Grosuplja u krupnom kadru, takođe jedna lepa dama u sivom dresu, Dijana Lapanović, a pomagaće joj Nace Mohorić. To je sudijska dvojka na ovom meču. Što se tiče tabele, situacija je sledeća. Tim Ježica, treća pozicija, 12 pobjeda i 5 poraza. Vodić je Triglav, koji ima čak 4 meča više. 19 pobjeda i 2 poraza. Druga pozicija za Cinkarnu Celje. Što se tiče gostiju, Grosuplje 17 mečeva, dakle isti broj mečeva kao i tim Ježica. 6 pobjeda i 11 poraza. Sve ovo naravno govori da
je domaći tim favorit na ovom meču. Vidjet ćemo da li će to i opravdati. Od prethodnog druženja sa domaćim košarkašicama promena je ozbiljna na klupi. Nema više Mojce Marković, tu je sada Predrag Milović. Sa druge strane trener Grosuplja Slavko Duščak. Meč je počeo i prvi napad za Grosuplje. Slavko Duščak vezan i za jednu lepu priču koja je i lep uvod, i ovaj meč je na krilima euforije što se slovenačka ženska reprezentacija predvođena trenerom plasirala na evropsko prvenstvo. Još jednom presečen ovaj pas. Sudija Mohorić pokazuje u pravcu napada Grosuplja. O tablu, ali vrlo loše, isteklo je umeđu vremenu i vreme predviđeno za napad i prvi napad za tim Ježica. I odmah trojka za početak Nikoline Delić. Devojka iz Bosne i Hercegovine, jedna od najvažnijih košarkašica u ovom timu. 3-0, drugi minut igre. Imali odgovora gostujućeg tima, dobar skok u napadu. Da li je ovo samo privremeno ili za ovaj napad jedna zona Ježica. Odbranjen je i ovaj napad. Delić, nema faula. E, sad ima faula. 24 godine ima Nikolina Delić. ...184 cm visoka. Nema bacanja, lopta sa strane. Finta i neprecizan šut za dva. Nika Kodelja sa brojem 5 na poziciji organizatora igre. U, ovo je možda bila dupla. Kodelja, šut za 3. Još jedan promašaj Gošći, 2 minuta bez poena. Ovo bi moglo da se ide do kraja, ništa od toga. Kodelja na stranu. Eva Stefanovski sa brojem 14. Još jedan promašaj za 3. Još jedan skok u napadu. Pa još jedan promašaj. Samo jedan precizan šut za ova 2,5 minuta igre. Sada sjajan pas i 5-0. Neki zlobnici bi rekli, pa da, to je ženska košarka, ali naravno to nema blage veze sa stvarnošću. Kada u nekim mečevima dame nameste ruku, to izgleda kudikamo bolje od kolega. 5-0. Sara Meden je postigla koš za domaći tim. Evo trojke iz Grosuplja. Pogodila je Lea Mehle. Posle 3 minuta igre, trojka za Grosuplje, ali nova trojka za domaći tim. 7-8-3. Pogađa Neža Šrot. Ja se nadam, poštovani gledalci, da su ovo tačni brojevi, da nije bilo nekih izmena od posljednjeg kompletiranja sastava. Nećete zameriti ukoliko se potkrade neka greška.
Nezgodan sada udarac za Evu Stefanovski, 24 godine ima. Verovatno će biti potrebna izmena. Ovde je udarila u levo rame. Nema faula, nema ni koša. Mehle. Mehle, dobro su skupile sad odbranu domaće košarkašice. Ovo je bilo jako snažno, ali sve se završilo ispod koša. Ostaje 8-3 i bit će lopta za tim Ježica. Dosta borbe na početku ovog meča, ali dosta i grešaka. Čuje se pomoć, ali nije stigla pomoć na vreme. 8-5, Ana Hrbljan. Jedna od starih košarkašica, nije to samo u Sloveniji, već i uglavnom u drugim zemljama, gde ima dosta talentovanih devojaka, vrlo mlade, već ulaze u seniorske vode, tako da su juniorke sa 17-18 godina uveliko u prvom timu, a devojke sa preko 20 godina može se reći da su već iskusne. Slobodno bacanje dodatno i 11-5. Ana Šarić. Još jedna trojka. Eto, vrlo brzo su dame dokazale ono što sam i rekao. Da, kada se namesti ruka, to može mnogo bolje da izgleda nego i kada su kolege u pitanju. Dobra odbrana za sada, zaustavljena Meden, ali sada Meden sigurna. Trinaest-deset. Tinkara Zoran je pogodila. Ova devojka je inače kapiten ekipe sa 22 godine. Sada dobra asistencija, sigurna varijanta sa Anom Šarić. 182 cm visoka Ana. 20 godina ima. Ima li nove trojke? Ima! Pa ovo izgleda više nego dobro kada je šut za tri u pitanju. Treća trojka za Grosuplje. Da li je to neko tajno oružje trenera Slavka Duščaka? Ima li odgovora za tri? Ne. Dobar skok u odbrani. Tri minuta do kraja prve četvrtine. Do kraja, vrlo loše je ovo bilo. Ali ne može da stigne. Trudila se iz petnih žila Ema Lapajne, ali lopta je ipak bila brže od nje. Evo dvostruke izmene u gostujućem timu.
nema publike i onda kada su ovakve situacije u pitanju, dobro čujemo sve ono što treneri savjetuju. Gros Uplje u prilici da dođu do nula, eventualno i da povedu na ovom meču. Da vidimo ovaj šut za dva, ništa toga, dobro u skoku Nikolina Delić. Meden. Udarna trojka, Ježica, Meden, Delić, Šarić. Sada zona Gošći. Pa novi šut za tri, ne. Lopta je još u igri, nije izašla u aut. Nova prilika za izjednačenje. Kandus. Može trojka, ne. Kupi loptu Neža Šrot, koja je takođe u petorci uz Lapajne i pomenutu trojku. Sada pokušaj za tri s druge strane. Dosta šuteva za tri, takve su odbrane i evo sada dobra dvojka. Podređena situacija za čist šut, međutim ništa toga. Na kraju, kažem još jednom, najsigurnije rešenje preko Ane Šarić. 7 poena već Ana Šarić. Ona je ovde, naravno, svoja na svom. Još jedan pokušaj iz daljine, dobar skok u napadu, odličan skok u napadu imaju za sada Gošće. Prošlo je ovo čupanje i čerupanje, ipak lopta za domaći tim, 19-13. Eto, posle onih 15-13 i dve prilike da izjednače ili da čak povedu, 19-13 za tim Ježica. I kraj prve četvrtine. Plus šest je za domaće košarkašice. I sada je naravno vreme da Predrag Milović i Slavko Duščak daju savete za nastavak meča.